Dakle, veliko finale međunarodnog fudbalskog turnira Sabah 2021, u kojem se sastaju ekipe Divis Nekretnine, Beograd, Sinj, Šabac. Utakmica sudije, Jokšović i Beljević, Miloš i Predrag. A ekipa Divis Nekretnina nastupa u sledećem sastavu. Karan Ljubić, Radomir Vukašinović, Stefan Krstić, Stefan Radivratović, Stefan Bosnić, Petar Risić, Igor Jovanović, Igor Mičić, Dejan Jovanović i Stefan Jovanović. To je ekipa Divis Nekretnina. A ekipa Sinza, kompletno sastavljena od bivših i sadašnjih reprezentativaca, na golu Jakon Vujić. A tu su još Stefan Rakić, Stefan Stanović, Milan Živić, Jovan Lazarević, Marko Perić, Predrag Rajić, Nikola Matijević, Vladimir Lazić, Mladen Kucić, Davor Pupović, Slobodan Rajičević i Uroš Krasnić. A sada vas molim sve da ustanete i pozdravite himnu Republike Srbije, Bože pravde. Počinje veliko finale. Bravo,
Ajde, u desno, Boske! Vrati, Boske! Desno, vrati!
Ljudi, znate, ne, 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 ne,
Imaš!
Jakov! Ej! Bravo!
Rako, gledaj, muči Rako. Mora da ti ima, Rako. Ajmo,
Može! Jedan faul nemaju! Jedan faul niste svi!
Završeno je prvo poluvreme utakmice između Sinda i Divisne Kutine. Posle prvog poluvremena rezultat je 2-0 za Sind. Počinje drugo poluvreme finala u seniorskoj konkurenciji u kojoj ekipa Sinda ulazi sa prednošću od 2-0. Thank you.
Dođi na loptu, Dado. Evo, mora da priđemo. Hoće jedan na prilog, sve se je. Evo, brzo. Samo polako, polako. Samo ne da gleda. Evo, da. Samo treće gleda. Evo, ništa, ne uvlači. Tu stani. Ne uvlači. Tu stani. Ne uvlači. Da. Sad! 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 Sad!
Prvi prekršaj, divisne kretnine. Rezultat je 4-0. Do kraja utakmice 10,5 minuta. Pista, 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 pista
Dobro, kurec, ona, daj,
Ovo beže Ćoši. Ti bi ti. Velike, ostaj ti da strani. Tako je, 2-2. 2-2. Gora, jedan gol. Može to, mirno. Odlično, tu sam. Odlično. To je to. Tu. To je to, imate uvijek. Drži. Evo ga, još tu. Do kraja. Rezultat 5-1, Zarević 6-1. Jovan Zarević postiže svoj drugi gol na ovoj utakmici. Sin 6, Divizne Kutine 1. Dođi vamo, radi brate. Karton je dobio Stefan Radivratović iz ekipe Divizne Kutine, a crveni Jovan Lazarević iz ekipa Sint. Bravo, Popović. Bravo, Popović. Bravo, Popović. Bravo, Popović. Bravo, Popović. Bravo, Popović.
Stefan Ivanović je postigao drugi gol za Divizne Krtine, rezultat 6-2. Последний минут утакмице. Međunarodnog futsal turnira Šabac 2021 koji je osvojila ekipa Sinda pošto je u finalnoj utakmici rezultatom 6-2 savladala ekipe Divizne Krtina i sada ćemo odmah preći na dodelu priznanja najboljim pojedincima i najboljim ekipama u ovoj konkurenciji. Evo, zamolio bih obe ekipe da stanu jedna pokraj druge kako bismo podelili priznanja. Idemo dakle, najpre pojedinačna priznanja. Najbolji golman turnira u seniorskoj konkurenciji, a to je pokazao kroz sve mečeve na ovom turniru, ujedno golman reprezentacije Srbije, Jako Vulin! Gospodine Nenad Pajić, predsjednik Skupštine grada Šapca, predat ćemo ovo priznanje. Thank you.
Sada priznanje za najboljeg strelca. Postigao je 13 golova, a njegov ime je Jovan Lazarević. Njemu priznanje predaje gradonačelnik Šapca, gospodin Aleksandar Pajić. A sada priznanje za najboljeg igrača turnira. Toliko sjajnih igrača je nastupilo ove godine na međunarodnom futsal turniru ovde u Šapcu 2021. Ipak smo na kraju, odnosno na kraju je žiri odlučio, bilo je da li jedan, da li drugi. Odluka pada za sve zasluge. Mladen Kocić! Preostalo je dakle da podelimo pehare za drugoplasiranu, prvoplasiranu ekipu i novčane nagrade. Kao što smo videli večeras, ali kroz sve dane turnira, drugo mesto je osvojila sjajna ekipa Divis Nekretnine Beograd. Pehar iz ruku gradonačelnika Aleksandra Pajića, koverta sa nagradom od 70.000 dinara iz ruku predsjednika Skupštine gospodina Nemanje Pajića. Ostalo je još pehar i novčana nagrada za pobednike. Očekivano, ekipa Sim Šabac! Za kraj međunarodnog futsal turnira Šabac 2021, koju je i ove godine vrlo uspešno organizovao MM Stars uz naravno veliki broj prijatelja. Igralo se, kao što rekao smo, u kompletnom sastavu i da se fotografišu obe ekipe. Da se fotografišu pojedinačne ekipe dok to radimo, ja ću ponoviti još jednom da smo igrali u kompletnom sastavu iz godine u godine. Sve smo jači, veliki broj prijatelja, Sportski savez Srbije, Sportski savez grada Šapca, Opštinski fudbalski savez, Fudbalski savez Srbije, grad Šabac, Vlada Republike Srbije i naravno svi oni silni prijatelji bez kojih se ne može, DPS Klas, Morava Rums, Kafe Moda, PTM, Mlin, Union, Krnić, zatim Bioenergo, Stovarište građevinskog materijala, PPT Matić, Varna, Filaprint, Toptel, Autoškola Milex, Standard 09 i još veliki, veliki broj prijatelja. Ja bih zamolio i gradonačelnika da se fotografiše zajedno sa ekipama i gospodina Nemanju Pajića. Puštamo zavesu na međunarodni let i futsal turnir ovde u Šabac 2021, a zakazujemo novi sastanak na velikom božićnom futsal turniru koji se održava tradicionalno iz prelaska u jednu u drugu godinu, dakle od decembra pa do polovine januara. Živi zdravi bili, futsal igrali i samo se sa dobrom igrom i dobrim utakmicama družili i viđali. Prijetno!